povodom dodele nagrada i priznanja najzaslužnijim učesnicima centralne svečanosti proslave Dana Vojske Srbije, realizovane 16. aprila na Trgu Partizana u Užicu. Na predlog komande centralne svečanosti, načelnik generalštaba Vojske Srbije odlučio je da povodom uspešno realizovane centralne svečanosti dodeli plaketu Vojske Srbije, gradu Užicu, radio televiziji Srbije i zahvalnicu policijskoj upravi grada Užicu. Centralnu svečanost povodom Dana Vojske Srbije, Đetinja 2014 na Trgu Partizana Užicu, 16. aprila 2014. godine, nagrađujem. Užicu, 16. aprila 2014. godine, nagrađujem. Novčanom nagradom, Uzmanović Dragoljuba Željka, pukovnika na dužnosti u komandi 2. brigade Kopnene vojske, Kopnene vojske. Sadaković Milinka Dragoslava, pukovnika na dužnosti u komandi, komande zovu. Dadić Franje Ivana, potpukovnika na dužnosti u Upravi za planiranje i razvoj Generalštaba Vojske Srbije. Žujović Miroljuba Duška, potpukovnika na dužnosti u Odeljenju za civilno vojnu saradnju Generalštaba Vojske Srbije. Jovanović Radiše Predraga, potpukovnika na dužnosti u Upravi za operativne poslove Generalštaba Vojske Srbije. Tomašević Radojice Milivoja, kapetana na dužnosti u komandi, komande zove. Pukovnik Uzmanović Željko. Pukovnik Sladaković Dragoslav. Pozivam načelnik generalštaba Vojske Srbije, generala Ljubišu Dikovića. Ja čestitam svima, zaista.